Novopazarska policija podnjela je tokom vikenda 9 prekršajnih i 2 krivične prijeve protiv osoba koje su kršile mjere propisane u borbi protiv širenja koronavirusa, saopštila jutros policijska uprava. 2 krivične prijeve po nalogu osnovnog javnog tužilaštva podnijete su protiv osoba koje se nisu pridržavale propisane mjere samoizolacije. Određenim je pritvor do 30 dana i upućene su u karantin u pritvorskoj jedinici u Pirotu. Prekršajne prijeve pisane su osobama koje su zatečene van svojih kuća i stanova u vrijeme trajanja zabrane kretanja. Prekršajni sud je njih 6 kaznio sa po 50.000 dinara. U prethodna 2 dana policija nije registrovala slučaj da osobe starije od 65 godina krše mjeru zabrane izlaska.